privode se kraju radovi na teniskom kompleksu u parku Mladen Stojanović u Banja Luci, gdje će od 16. do 23. aprila biti održan ATP turnir Srpska Open. Prilikom obilaska predsjednik Republike Milorad Dodik rekao je da će ovo biti monumentalno zdanje i da će turnir biti odigran u vrhunskim uslovima. Predsjednik Srpske istakao je da je prije desetak dana bio u obilasku radova, te da je u ovom periodu urađeno mnogo kako bi svi radovi bili završeni na vrijeme. Time će biti ispunjeni svi neophodni uslovi da još jedan veliki sportski događaj bude održan u gradu na Vrbasu. Banja Luka i Republika Srpska dobijaju jedan značajan događaj. Srpska Open je nešto što je najveći sportski događaj nakon olimpijade na ovim prostorima Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske. Veoma smo počestovani, zahvalni za mogućnost da se ovo organizuje. Radove na izgradnji teniskog kompleksa obišao je i predsjednik organizacijskog odbora turnira Bojan Vujić, nekadašnji vrhunski teniser, koji nije krio svoje oduševljenje onim što je vidio. Ovo stvarno izgleda neverovatno, iskreno oduševljen sam, ovo će sve izgledati veličanstveno. Kao što znate, očekujemo veliki broj vrhunskih igrača, pored naravno našeg Novaka Đokovića, i ono što je najvažnije, uvjerio sam se danas da što se tiče radova, da ide sve po planu. Svi su saglasni da su rokovi za izgradnju bili kratki, ali svi ponosno ističu i činjenicu da će na kraju sve biti završeno na vrijeme. Veoma smo imali kratke rokove, a izgradili su jedan monument koji će ostati ovdje za sportsku zajednicu grada Banja Luke i za sportsku zajednicu grada čitave Republike Srpske. Planovi su ispunjeni da se ide prema kraju i očekujemo da najveći dio građevinski radova bude gotov do idućeg ponedjeljka, čime smo stvorili uslove za održavanje turnira. Novo izgrađeni centralni teren će imati kapacitet od 6000 mjesta, dok ostala dva će imati manji kapacitet. Sve to će biti malo, kolika je zainteresovanost vlada za predstojeći Srpska Open. Danas je počela i online prodaja karata za sve dane i sve mečeve.